To je na hiljade. To namjerno kažem zbog činjenice što nije bilo dovoljno da je neko bogat pa da osnije vakuf, nego je dobar bio nijet. A po nijetu i po tim željama najbolje se daje i odgovor zašto je se Bosna i očuvala. Kako je koja imperija dolazila i smjenjivala se, tako su Bošnjaci bili žrtvovani na velikim frontovima. Za vrijeme Osmanlija Bošnjaci su ratovali na Ruskom frontu u Sibiru, a za Austro-Ugarsku monarhiju ginuli su na Soškom frontu i u čuvenoj bici na Montermeleti gdje su bili dominantni, u alpskim područjima gdje su se uspjeli održati 2 godine. Bošnjake su uzimali kao najbolje borce, a 19. marta 1915. godine na Galipolju izginulo približno 30.000 Bošnjaka od ukupno 260.000 poginulih na turskoj strani. To je sudbina i Bošnjaka i oni su tu gdje jesu. Berlinskim kongresom 1878. godine donešena je odluka o, tako reći, privremenom pripajanju Bosne i Hercegovine Austro-Ugarskoj monarhiji. I Bosna i Hercegovina nije predata tek tako, odnosno neočekivano i od strane Austro-Ugarske vlasti, ali i od strane Osmanskog hilafeta. Pružan je otpor i taj žestoki otpor je pružan na nekoliko važnih tačaka u Bosni i Hercegovini i borba za odbranu, za samostalnost Bosne i Hercegovine je trajala oko 3 mjeseca. Nakon što su Austro-Ugari uspjeli slomiti otpor Bošnjaka i okupirati Bosnu, među muslimanskom elitom se javljaju podijeljena mišljenja, kako u Bosni i Hercegovini, tako i izvan nje, o tome da li ostati u Bosni i nastaviti živjeti pod sasvim novim okolnostima, ili pak poslušati pozive dijela uleme Al-Azhara u to vrijeme da se učini hidžra iz Bosne i preseli na teritorije koje su bile pod osmanskom vlašću. Veliki dio Bošnjaka se odaziva na ovaj poziv i napuštaju Bosnu i Hercegovinu, nastanjujući se na prostore Sandžaka, Albanije, Turske, pa sve do Šama i Palestine, gdje i danas žive i nose prezime Bošnjak, prema matičnoj domovini iz koje su se doselili. Ko je bio u pravu, vjerovatno će ostati vječna dilema, ali je činjenica da je to uveliko utjecalo na daljnji tok historijskih dešavanja na ovim prostorima. U tom periodu vladavine Austro-Ugarske između 1878. i 1918. godine, da je najbolji, najsvjesniji, najkulturniji, najbogatiji sloj Bošnjaka u to vrijeme ipak se odlučio na hidžru i otišao, znači nije želio da živi pod tuđinskom vlašću. To je taj period čuvenog tog Kalaja, ministra za kulturu ovdje, koji je htio izvršiti pokrštavanje Bošnjaka. Otpor prema tome su pokazivali određeni krugovi. I kad se desio taj incident, kada je Fata Omanović, jedna djevojka ili djevojčica, pokrštena u travniku i odvedena u samostan, nastale su demonstracije koje je predvodio Alibek Firdus. Pošto je Alibek Firdus, rodom iz Livna, napravio prvu političku organizaciju bošnjačku. Zvala se Muslimanska narodna organizacija i to se desilo 26. decembra 1906. godine. Mezar ovog istaknutog Bošnjaka nalazi se u haremu Begove džamije u Sarajevu. Nakon toga traje višegodišnja borba za autonomiju, pravu istinsku autonomiju islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Poznat je statut, ne statut, već statut islamske zajednice islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, koji obuhvata i vakufskome arifske poslove, koji je donesen 1909. godine i to je vrlo važan dokumenat po kojem islamska zajednica u Bosni i Hercegovini se organizira kao samostalna zajednica gdje ona bira vrhovnog muftiju, odnosno kasnije reis ulemu, ima punu samostalnost u tom pogledu. Islamska zajednica je početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu dijelila sudbinu svojih džematija i svog naroda. Od 1140 imama, koliko ih je bilo uoči agresije na BiH, njih 108 je postiglo šehadet. Naravno, mnogi od njih nisu bili pripadnici armije, već su pobijeni zajedno sa svojim džematlijama. Muderis je inače i dobitnik najvećeg ratnog odlikovanja Zlatnog Ljiljana i Zlatnog Grba sa mačevima. Za vrijeme rata bio je komandant 4. muslimanske slavne brigade, a prije toga i izviđačko-diverzantske čete Muderis. Po mišljenju historičara, po historijskim faktima, bilo je 10 genocida nad Bošnjacima. Međutim, ima grupa historičara, ima grupa analitičara, koji smatraju da je to bio samo jedan genocid, da se radi o jednom kontinuiranom genocidu koji ne prestaje. Nekada se on manifestuje oružjem, nekada se manifestuje nekim drugim metodama.
stvarni motivi dvostrane agresije s radikalnim ciljem na Republiku Bosnu i Hercegovinu 92. do 95. godine su bili obezbeđivanje teritorija za stvaranje velikodržavnih tvorevina Velike Srbije i Velike Hrvatske kakvi su bili zacrtani u ciljima i zadacima teorijskih i ideoloških izvora hrvatskog i srpskog naroda. Ovi zadaci su se morali realizirati preko podmotiva, a jedan od tih podmotiva prema Zijahu je... Trebalo se osvetiti onima, kako se to nazivalo, o psihološko-propagandnim dejstvima, ideološkim izvorima, koji su pobjeglice iz pradedovske vere, koji su poturčenjaci, Turci, zeleni, mudžahedini, fundamentalisti ili hrvatsko cvijeće ili već kako ih na druge načine već nisu nazivali. Jedan od prvih koraka u ostvarivanju ovog plana bio je smanjivanje i pretpočinjavanje teritorijalne odbrane Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Cilj da se vojnim organizovanjem, naoružavanjem i osposobljavanjem srpskog i crnogorskog naroda za predstojeće sudbinske događaje pripreme ovi narodi i onemogući narod Bosne i Hercegovine za odbranu od agresije. Zatim, nakon vojnog preorganiziranja ili preformuliranja jedinica bivše JNA sa pet vojnih oblasti i jedne vojno-pomorske oblasti na tri vojne oblasti i jednu vojno-pomorsku oblast, učiniti sve da se zauzme početni operativno-strategijski razvoj jedinica bivše JNA i da se zauzmu vitalni objekti kao što su TV repetitori, tornji, centri veze, sredstva masovnog komuniciranja i drugo, da se tek kasnije, poslije ovih priprema, krene u realizaciju okvirnog strategijskog plana za agresiju koji se zvao RAM. Sve snage i sredstva agresora u Srbiji i Crnoj Gori su pripremljene i mobilizirane za predstojeće događaje, a zatim da se sva sredstva blokiraju, odvezu, de facto opljačkaju, kako teritorijalna odbrana Bosne i Hercegovine ne bi bila element za organizaciju budućih oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. I da se svo to naoružanje i oprema izmjeste iz magazina pod kontrolom, iz skladišta i magazina pod kontrolom teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine na teritoriji pod kontrolom Srba, tako da su oni nama odnijeli iz skladišta teritorijalne odbrane BH oko 600 miliona dolara vrijednosti naoružanja, tehnike, opreme.